Oslobađajuća presuda nekadašnjem komandantu specijalne policije Republike Srpske Goranu Sariću. Sud BiH prvostepenom presudom Sarića je oslobodio optužbe da je učestvovao u zločinima u Srebrenici u julu 1995. godine. Za Sarićevu odbranu presuda očekivana, ali očekuju i žalbu BiH tužilaštva. Sarić je ranije pravosnažno oslobođen krivice i za zločine u sarajevskom naselju Nahorevo, a nakon 7 godina koliko su oba postupka trajala, danas su mu ukinute mjere zabrane. Saša će dati advokat izjavu, ipak je ovo prvostepena presuda. Hvala vam svima na korektnosti i izvještavanju u čitavom predmetu 7 godina. Prvostepenom presudom suda BiH bivši komandant specijalne brigade policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Goran Sarić oslobođen je optužbe za zločine počinjene u Srebrenici, Bratuncu i Zvorniku 1995. godine. Iz provedenih dokaza sud nije mogao van razumne sumnje utvrditi da je optuženi znao za namjeru, kako je navedeno, glavnih izvršilaca zločina u Srebrenici. Optuženi Goran Sarić sa ličnim podacima kao u spisu prijenom odredbi člana 284.c Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine u daljem tekstu ZKP-a BiH oslobađa se od optužbi. Za Sarićevu odbranu presuda očekivana. Fizički on zaista i nije bio prisutan, niti je komandovao jedinicama. Znate, na jednom terenu može biti jedan komandant, ne mogu biti dva. To je i vojna doktrina i svaka druga doktrina, svaka druga situacija bi vodila u haos i zaista je tako i bilo. Nije to, znate, neki iznenađujući sad nalaz suda. Odbrana pretpostavlja da tužilaštvo neće propustiti priliku da u predviđenom roku uloži žalbu. Sariću su ukinute sve mjere zabrane.